Imunizacija zdravstvenih radnika nastavlja se i danas u Raškoj oblasti. Podatak koji je mnoge iznenadio je slab odziv zaposlenih u Kliničkom centru Niš na imunizaciju. Tačne podatke i razlog je malog odziva prijavljenih, zna naša Milica Vukić. Roksanda, od 3.500 radnika koliko je zaposleno u Niškom kliničkom centru za vakcinaciju se do sada prijavilo 1000. O planu vakcinacije zdravstvenih radnika u Niškom kliničkom centru ja sada razgovaram sa profesorom Borisom Đinđićem. On je koordinator COVID stacionara u Niškom kliničkom centru. Evo, profesore, kako ste vi zadovoljni odazivom zdravstvenih radnika Niškog kliničkog centra, evo kada je u pitanju ovaj prvi krug? Pa u ovom prvom krugu, to je bila jedna trodnevna akcija, od prijavljenih 1000 zdravstvenih radnika vakcinisano je oko 800. S obzirom da je ovaj prvi krug vakcinacije pao u vreme ovih novogodišnjih i božićnih praznika, a imajući na umu da je i veliki broj radnika koji su angažovani u COVID sistemu, trenutno angažovan u Kruševačkoj COVID bolnici i u hali Čajer, mislim da je ovaj odziv sasvim korektan i očekujem da nakon praznika u drugom i trećem krugu vakcinacije budemo imali skoro kompletnu vakcinaciju svih zdravstvenih radnika kliničkog centra. Možemo da zaključimo da zdravstveni radnici u Nišu ipak veruju nauci. Zainteresovanost je, možemo da kažemo, na dobrom nivou. S obzirom da sam lično pravio spiskove, znam da je zainteresovanost zdravstvenih radnika velika, međutim, kažem, objektivno u ovom trenutku je u toj trodnevnoj akciji to bio mogući kapacitet koji smo stvarili. To je znači oko 25% i u prvom krugu vakcinisano i računajući veliko interesovanje još onih koji nisu bili tu i nisu mogli u ovom trenutku da prime vakcinu, mislim da će zdravstveni radnici apsolutno već u sledećem krugu postići taj epidemiološki bedem od nekih 70% vakcinisanih zdravstvenih radnika. Računajte i to da je veliki broj zdravstvenih radnika u ovom decembarskom talasu, kada smo imali veliki broj obolelih, takođe bio bolestan i da zbog zabrane u roku 28 dana vakcinacije nakon poslednjih simptoma bolesti imat ćemo u sledećoj turi vakcinacije mnogo veći odziv baš ovih lekara koji su bili bolesni. Ne samo lekara, nego i zdravstvenih radnika koji su preboleli COVID-19 infekciju tokom novembra i decembra. Kažemo, kako je trenutno situacija u COVID stacionaru Niškog kliničkog centra? Kakva je situacija? Trenutna situacija je sa nastavkom tendencije smirivanja. Trenutno je oko 166 pacijenata u COVID stacionaru, što je daleko manje od onog broja kada je bilo u piku od 250 pacijenata. I ukupno i u drugim COVID bolnicama u okviru kliničkog centra je tendencija smanjivanja broja, tako da nadamo se da posle nove godine ovih božićnih praznika nećemo imati neki veliki porast broja obolelih. Ako se to desi, ostaje nada da uz primjenu vakcinacije u dovoljnom obuhvatu polako i izađemo iz ovih problema koje smo imali vezani za COVID-19 infekciju. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. A inače, kada je u pitanju vakcinacija zdravstvenih radnika u Niškom domu zdravlja, tamo je od 1200 zaposlenih za vakcinaciju prijavljeno njih 285.